الفجر يرسم بالضياء على المآذن ألف هالا، والليل في وهن الرحيل يشد أطراف الغلال، والنجم يبدو كالسراج تراقصت فيه الذبالا، والصبح في ألق تنافس مد في دهو. Ko hidžru učini u ime Allah, naći će veliko prostranstvo na zemlji i naći će obilje. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. Ako se uputi od svoje kuće hidžru čineći u ime Allaha, pa ga smrt zadesi, njegova nagrada kod Allaha je garantovana. وكان الله غفورا رحيما. أزايستا الله ملوستي أبراش. هي آلة الخلق العظيم يسوقها المولى دلالا، بها تجلت قدرة الإبداع في أحلى مقالة. هي آلة الخلق العظيم يسوقها المولى دلالا، بها تجلت قدرة الإبداع في أحلى مقالة. والله أكبر تغمر الدنيا بأنوار. To je odgovor i onima danas kojima njihov nefs dozvoljava da opravdaju nekim muslimanima učešće u nevjerničkoj i na prijateljskoj vojsci protiv muslimana. Ovo im je pouk, to jeste svakome onome ko vidi na neki način sebi opravdanja da može da učestvuje u nevjerničkoj vojsci protiv muslimana, makar u tome smislu da bude pozadinom ili da njihov broj samo povećava i ništa više. والنور من كفيه شلا تدافق في عجالا. طوبى لمن سمع النداء فشد للنجوى رحالا. Kaže mu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kako je zabilježeno u sahih hadisu: Ja Eba Bekr, ma zannuke bisnein, Allahu salisuhuma. O Ebu Bekr, šta misliš o dvojici, Allah je s njima treći. صلى لرب العالمين مكبرا يرجو وصالا، ودعا الكريم مناديا مستغفرا يبغي منالا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، ثم أما بعد. Poštovani džemaate, nalazimo se
na početku nove hidžretske godine, 1426. Nova hidžretska godina počinje sa prvim mjesecom po hidžri, a to je mjesec Muharram. Brojanje hidžretskih godina ustanovio je pravedni halifa Omer ibn al-Khattab radijallahu anhu. I to je sunnet Hulefa ir-Rašidina. Kako se navodi u sahih hadisu Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem: Alejkum bi sunnati wa sunnati al-Hulefa ir-Rašidina al-Mahdijina min ba'di. Držite se moga sunneta i sunneta pravednih upućenih halifa. Omer radijallahu anhu je uvidio po savjetu svojih drugova i drugova ashaba Resula sallallahu alaihi wa sallam, uvidio je potrebu računanja vremena po muslimanskom kalendaru. A od prije je bilo poznato raznovrsno računanje vremena, od kojih je posljednje po rođenju Isa alejhi selam. Posavjetovao se sa ashabima i bilo je više prijedloga, od kojih su neki da se počne računati od godine početka objave, doći na kraju su se složili da se počne računati godine kod muslimana po najznačajnijem događaju u istoriji islama, a to je hidžra Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem i njegovih ashaba iz Mekke u Medinu, to jeste iz mjesta gdje nisu mogli uspostavljati i izvršavati propise svoje vjere, u mjesto gdje su slobodno ispovjedali vjeru i praktikovali je i širili je među ljudima. Pitanje hidžre je jedno od veoma važnih pitanja kod muslimana. Kada dođe čovjeku njegova vjera u pitanje, a to nije bilo samo u ono ondašnje vrijeme, već to može biti u bilo kojem vremenu ili bilo kojem mjestu. Kada ti dođe vjera u pitanje u nekom mjestu, da je se moraš odreći ili odreći se nekih njenih propisa, da je ne smiješ ispovijedati, da ne smiješ po njoj raditi i postupati, kada postaneš od onih koji su potlačeni, to jeste nemaš svoje volje ni odabira u pogledu onoga što činiš, onda ti je pitanje hidžre prioritetno i nužno i obavezno. Prenosi imam al-Buhari u svome sahihu od Abdullaha ibn Abbasa radijallahu anhuma da su neki ljudi među muslimanima u vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem bili uz mušrike. Ni zbog čega drugog, već samo zato da bi njihovu brojnost uvećali. Drugim riječima, neki od muslimana bili su prisiljeni da izađu sa mušričkom vojskom. Oni to nisu željeli, niti su to voljeli, ali su bili prisiljeni. I nisu željeli borbu, već samo da se nađu tu u toj vojsci i ništa više. Ali bi strijela došla i pogodila nekog od njih i ubila ga.
ili bi bio sasječen sabljom. Pa je uzvišeni Allah tebareke ve taala objavio ajete iz sure En-Nisa koji glase: Estaizu billah, innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim. Oni koje meleki budu usmrćivali, a sami su sebi nepravdu učinili. To jeste, sebi su nepravdu učinili što hidžru nisu izvršili i preselili se iz mjesta gdje žive i upravljaju mušrici u mjesto gdje žive i borave muslimani. Kalu fime kuntum. Pitaju ih meleki, kako ste vi živjeli? U čemu ste bili? Kalu kunna mustad'afina fil ard. Oni odgovaraju, mi smo bili potlačeni na zemlji. Kalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. A odgovorit će im meleki, zar Allahova zemlja nije bila široka da hidžru po njoj činite? Fa ulaika ma'wahum jahannam. Takvima je mjesto boravka džehennem. Wa bi'sal masir, i ružno li je to stjecište. Illa al-mustad'afina min ar-rijali wan-nisa'i wal-wildan. Osim onih potlačenih, nemoćnih među ljudima, ženama i djecom. Alladina la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Koji nemaju načina hidžru da učine, niti znaju za to puta. Fa ulaika asa Allahu an ya'fuva anhum. Takvima možda će Allah oprostiti. Wa kana Allahu afuwan ghafura. A zaista je Allah taj koji oprašta i grijehe briše. وَمَنْ يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعَةً. Ko hidžru učini u ime Allaha, naći će veliko prostranstvo na zemlji i naći će obilje. وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. Ako se uputi od svoje kuće hidžru čineći u ime Allaha, pa ga smrt zadesi, njegova nagrada kod Allaha je garantovana. Wa kana Allahu ghafuran rahima. A zaista je Allah milostiv i oprašta. To je bila obaveza i dužnost ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem, koji su se našli u vrlo teškoj i nezavidnoj situaciji u Mekki. Na sve strane propaganda se širila protiv islama i muslimana. Zlostavljani su na svakome mjestu. Nije im se dalo javno da ispovjedaju teuhid, čistu jednoću Allaha tebareke ve ta'ala, sa kojom su došli svi Allahovi poslanici i vjerovjesnici. Bili su zlostavljani i zatvarani. Bili su uznemiravani, tako da se to više nije moglo podnositi niti trpiti. I došla je naredba da se hidžra čini pojedinačno i u grupama, potajno, po noći, i to u mjesto koje je Allah tebareke ve ta'ala odabrao i odredio da bude hidžrom njegovog posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, u Medinu, koju je nazvao imanom,
mjestom, stjecištem imana i vjerovanja. Gdje su bili i boravili ljudi koji su dali garanciju Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da će ga braniti i štititi i da će stati uz ovu davu i uz ovu čistu vjeru, kao što brane svoje imetke i svoje porodice. Mnogo su toga ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem žrtvovali za ovu vjeru, a između ostalog je bilo i činjenje hidžre. Sve ono što su stjecali više godina i decenija svoga života ostavili su i ništa od toga sa sobom ponijeli nisu na putu hidžre. Bilo je pitanje samo da spase svoj život i da očuvaju svoju vjeru. I pogledajte kolika je ta žrtva i kako su to veličanstveni i odabrani ljudi. Koji su to uglednici ovoga ummeta koje je odabrao Allah tebareke ve ta'ala da budu drugovima i društvom njegovog posljednjeg i najodabranijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Pogledajmo primjer Suhejb ibn Sinan ar-Rumija, jednog od poznatih ashaba, koji se uputio na put hidžre, te su mu stali mušrici na njegov put i rekli mu: došao si među nas, a nisi imao nigdje ničega. A onda si se obogatio. Kao da se obogatio na njihov račun. Kao da je od njih to nepravedno uzeo. Kao da to halal nije zaradio. Ali oni su tražili ono što oni obožavaju, a to je dunjaluk, a to je imetak, a to je ovaj svijet. Nećemo te pustiti da ideš sa tim imetkom i napustiš ovo mjesto. A onda im on kaže, pošto je osjetio da oni žele njegov imetak, biste li vi mene pustili ako vam ja kažem gdje sam ostavio svoj imetak? Kažu bismo. Rekao im je i uzeli su sav njegov imetak. Došao je do Medine Suhejb ibn Sinan ar-Rumi. Omer radijallahu anhu je izašao na mjesto koje se zove El Harre, to je u predgrađe Medine, da dočeka ovoga ashaba. Jer je Allah tebareke ve ta'ala o njemu ajet objavio, u kome kaže: وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ. A ima ljudi koji se žrtvuju želeći Allahovo zadovoljstvo. To jeste, daju sve od sebe u ime Allaha. A Allah je milostiv u pogledu svojih robova. Rekao mi je Omer radijallahu anhu: rebihal bej' ja Suhejb. Uspjela ti je trgovina, Suhejbe. Dao si dunjaluka, dobio si ahiret. Ostavio si bezvrijedno, a dobio si najvrijednije. Ostavio si kratkotrajno uživanje, a dobio si vječni džennet sa Allahovom tebareke ve ta'ala pomoći. To mu je rekao i Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je došao u Medinu. Ostavlja sav svoj imetak da bi sačuvao svoju vjeru. Da bi otišao među muslimane i živio među njima i sa njima se potpomagao i dogovarao i bili jednom jedinstvenom zajednicom koji žive kao jedna duša. Zaista je hidžra jedan od najvećih događaja u istoriji islama. I zaista hidžra zaslužuje, kako jeste bio odabir ashaba Resula sallallahu alejhi ve sellem, da bude tim događajem
po kojem će muslimani računati svoje godine. I po tome se računaju hidžretske godine među muslimanima. Od vremena hidžre Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem i njegovih ashaba u Meku i Medinu. Velike pouke možemo uzeti iz događaja hidžre. Od tih pouka jeste da se sve žrtvuje za vjeru i da je ona najpreća i najvažnija. I da čovjeku može doći taj trenutak u njegovom životu kada treba i mora da odluči i zaključi šta mu je preče i šta mu je važnije. Kad ne može oba dvoje uzeti. Doći će na ispit i doći na iskušenje. Pa se pripremaj za to čvrstoćom imana, jačinom vjerovanja, takvalukom i bogobojaznošću. Koliko su ashabi te prve generacije ovoga ummeta žrtvovali za ovu vjeru. I svoje imetke, i svoje živote, i sve što su imali na ovome svijetu. Zatim, od pouka hidžre jeste i to da muslimanu nije dozvoljeno da žrtvuje svoju vjeru. Nije dozvoljeno da živi potlačenim životom ili životom potlačenoga. Musliman je dužan da zna i spozna cilj života svoga na ovome svijetu. A to je pokornost Allahu tebareke ve ta'ala. Pa ako to ne možeš na jednom mjestu, traži drugo i treće i deseto. Allah će te pitati da li si mu ibadet činio onako kako treba. Islam ne dozvoljava jednome muslimanu i muslimanima da žive potlačenim životom. I ovo danas u čemu se nalaze muslimani nikako se po ovome ne mjeri. Ovo je danas neprirodna situacija. I doći će vrijeme kada se ona mora raščistiti i razbistriti. Neminovno prije ili poslije. Da često muslimani među muslimanima nisu u stanju uspostaviti neke od propisa svoje vjere. Da nemaju slobode često u džamijama i Allahovim kućama. A neka od tih prava naći će nekada kod nemuslimana. Nažalost, što je to tako? Kao što su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem učinili prvu i drugu hidžru u Abesiniju. Gdje je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem, tamo vlada pravedni vladar. Kod njega se nikome nepravda ne čini. Pa su otišli kod tog kršćanina, kod Neđašije, da nađu utočište u njegovoj zemlji, jer je bio pravedan vladar i nije nikome nepravdu činio. A od te njegove pravde i dobročinstva je bilo to da je on primio islam i da mu je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dženazu odsutnome. Kolika je važnost hidžre? Važnost hidžre je temeljna u pogledu jednoga muslimana. To jeste da ona odvaja kuću vjerovanja od kuće nevjerovanja. I vrlo malo i vrlo slabo se danas o hidžri priča i govori. A nije prošlo puno vremena od perioda naših predaka koje smo zapamtili,
kada su nam kazivali o hidžrama koje su oni činili u ime Allaha tebareke ve ta'ala. Ali, ako se čovjeku život na ovome svijetu omili, ako mu život na ovome svijetu postane njegovim ciljem i nečim najdražim, u tome slučaju neće ni da se govori o hidžri, a kamoli o tome razmišlja kada dođe potreba za njom. Molim Allah tebareke ve ta'ala da nas pouči propisima naše vjere, da nas ojača, učvrsti i da nas učini od onih sa kojima je on zadovoljan. قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد. Određivanje hidžretskih godina i računanja godina po hidžri je sunnet Hulefai Rašidina i počinje od mjeseca Muharrema i ovo je 1426. hidžretska godina. Tome muslimani trebaju da pridaju veliku važnost. Ne da zapostavimo naš hidžretski takvim i kalendar, pa da se ne zna ni koja je godina, ni koji mjesec, ni koji datum u mjesecu po hidžri. Allah tebareke ve ta'ala nam je uspostavio znak na nebu, a to je ovaj mjesec, po čijim mjenama mi brojimo dane. I mnogi su po tome uzeli prepoznatljivu oznaku Islama, to jeste mladi mjesec koji ukazuje na jedan od Allahovih tebareke ve ta'ala znakova na nebu po kojem se orijentišu muslimani u pogledu računanja svoga vremena. Allah tebareke ve ta'ala kaže: "Yes'alunaka 'anil ahillah qul hiya mawaqitu lin-nasi wal-hajj." Pitaju te o mlađacima, reci im, to je vrijeme za vaše namaze, za vaše ibadete, wal-hajj, i za hadž. I zato to ima veliku važnost u pogledu ovoga ummeta. Kada smo se počeli povoditi za drugima u računanju vremena i u svemu drugome, onda se vremenom malo pomalo počela gubiti snaga ovoga ummeta i počelo potpadati pod tuđi uticaj. Pod uticajem drugih neki muslimani proslavljaju muslimansku novu godinu. To nema osnove u ovoj vjeri. I to treba da se zna i da se napomeni. Kod nas se proslavljaju dva bajrama, ramazanski i kurbanski. Što se tiče nove godine muslimanske, hidžretske, treba da je znamo i da se podsjećamo kroz ovaj događaj hidžre na nju i da po njoj računamo naše godine i naš takvim. Dočim da se nastup nove hidžretske godine uzima za vrijeme proslave i posebnog veličanja, to nema svoje osnove u ovoj vjeri, to je novotarija i nije dozvoljeno po islamu. Ako bi neki rekli, pa drugi imaju svoje nove godine, trebamo i mi da imamo, to je već povođenje za drugima. Nikada ni Allahov poslanik alejhi selam ni njegovi ashabi nisu uzeli i proslavljali novu godinu, niti bilo šta od onoga što ljudi rade mimo dva spomenuta bajrama. Molim Allah tebareke ve ta'ala da nas pouči našoj vjeri, da nas učvrsti i da nas ojača, da pomogne sve one koji rade i bore se na Allahovom tebareke ve ta'ala putu, da pomogne potlačenim muslimanima, da ojača islam i muslimane. Molim Allah tebareke ve ta'ala da nas sačuva od spletki din dušmana, da nam se smiluje, da nas
učvrsti na pravome putu. Molimo Allah tebareke ve taala da nas sačuva kaburskog azaba, da nam sve grijehe oprosti i da nas učini pravim, iskrenim, čvrstim vjernicima sa kojima je on zadovoljan. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. في جيدها حبل من مسد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد. Poštovani džemaate, nastavljajući kazivanje o hidžri Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem i njegovih ashaba, o tom velikom događaju u istoriji Islama i čovječanstva, vrijedno je da se podsjetimo i napomenemo neke pouke i poruke koje nam nosi hidžra. Allah tebareke ve taala je naredio svojom poslaniku sallallahu alaihi ve sellem da učini hidžru. A prije toga ashabi Resula sallallahu alaihi ve sellem su počeli činiti hidžru pojedinačno i u grupama po noći, onako kako ih ne bi primijetili mušrici u Mekki, koji su ih na sve načine zlostavljali, uznemiravali i natjerivali da ostave svoju novu vjeru koju su iskreno, istinski i sa srca prihvatili. Ashabi su činili hidžru iz pokornosti Allahu tebareke ve taala i izvršavajući naredbu njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, i tako čini svaki musliman kome njegova vjera biva i postaje najprećom u njegovome životu, za koju daje i žrtvuje i svoj život, i svoj imetak, i svoje vrijeme, i svoj trud.
Teška je situacija bila u kojoj su se nalazili muslimani. Nakon zavjeta na Akabi, koji se desio 13. godine po hidžri, u vrijeme hadža, kada je došla delegacija muslimana iz Medine, njih 73 sa 2 žene, i dali prisegu Allahovom poslaniku sallallahu alaihi ve sellem da će ga štititi i braniti i da će pomagati ovu vjeru. Zato su saznali mušrici u Meki i još više su nastavili sa zlostavljanjem i uznemiravanjem muslimana. Tako da dolazi i nastupa hidžra. Mušrici kada su primijetili da muslimani hidžru čine u Meku, posebno su se zabrinuli, bojeći se za sebe, da će vremenom muslimani ojačati i da će nakon toga još više raditi na širenju islama i na suprotstavljanju širku i mušricima. Ashabi su hidžru činili dok su neki među njima bili kolebljivi i nisu tu hidžru još uvijek učinili. Došla je bitka na Bedru i u njoj su učestvovali neki muslimani sa strane mušrika. Ni zbog čega drugog, osim što su bili natjerani na to, misleći da njihovo učešće u mušričkoj vojsci ništa ne znači i ne želeći borbu voditi protiv muslimana. To jeste da se nađu samo u toj vojsci i ništa više, da bi se opravdali na taj način pred mušricima. Ubijeni su bili oni koji su ubijeni. Među njima je bilo nekih koji su primili islam, ali hidžru nisu učinili. Pa je Allah tebareke wa ta'ala o njima ajete iz sure En-Nisa objavio, u kojima spominje da meleki ispituju one koji su sebi nepravdu učinili i pitaju ih fime kuntum, kad im dušu budu uzimali, kako ste i u čemu ste vi živjeli. Oni odgovaraju kunna mustada'afina fil ard, bili smo potlačeni na zemlji, nismo imali svoje volje, nismo imali mogućnosti da odlučujemo, bili smo prisiljeni. A meleki im odgovaraju elem tekun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, zar vam zemlja Allahova nije bila širokom, pa da hidžru po njoj činite. Fa ulajke ma'wahum jahannam, takvima je mjesto džehennem. To je odgovor i onima danas kojima njihov nefs dozvoljava da opravdaju nekim muslimanima učešće u nevjerničkoj i neprijateljskoj vojsci protiv muslimana. Ovo im je pouka. To jeste svakome onome ko vidi na neki način sebi opravdanja da može da učestvuje u nevjerničkoj vojsci protiv muslimana. Makar u tome smislu da bude pozadinom ili da njihov broj samo povećava i ništa više. Od onih koji su bili zarobljeni bio je Abbas, amidža Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem, Aqil i Neufel. Pa mu reče Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem, ifdi nefseke wabne ahik, otkupi sebe i svoga bratića.
A Abbas radijallahu anhu kaže: Ja Rasulallah, elem nusalli ila qiblatik. Zar nismo klanjali prema tvojoj kibli? Wa nešhed šehadetek. Zar nismo svjedočili tvoj šehadet? La ilaha illa Allah Muhammedur Rasulullah. Zašto da se otkupljujemo mi, kao što to čine mušrici koji su zarobljeni? A kaže mu Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem, kako to bilježi Ibn Abi Hatim: Hasamtum fahusimtum. Vi ste bili protivnička strana, pa ste pobjeđeni. To jeste, otkupljuj se. Zatim je proučio kuranski ajet: Elem tekun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Zar Allahova zemlja nije bila širokom, pa po njoj hidžru da činite, ili u nju hidžru da činite. Bilo je i onih koji su željeli hidžru učiniti, ali su bili teškoga stanja. Od njih je bio Damurat ibn Džundub, ashab Resula sallallahu alaihi ve sellem. Bio je u godinama i na smrtnoj postelji, ali je sakupio svoje sinove i rekao im da ga iznesu na smrtnoj postelji i da krenu s njim na hidžru. Pa su mu rekli: Allah vidi tvoje stanje i zna tvoju situaciju. Ali nije pristao na to da ostane. Uzeli su ga, iznijeli iz Mekke i preselio je na ahiret. Na svome putu hidžre. Pa Allah tebareke ve ta'ala u pogledu njega i njemu sličnih objavljuje kuranski ajet: وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ. A onaj koji izađe iz svoje kuće hidžru čineći Allahu i njegovom Resulu, ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتِ, zatim ga smrt zadesi na tome putu, فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ. Allahova nagrada je njemu garantovana. Pouka svima nama do sudnjega dana. Kako se radi i kako se postupa i kako se žrtvuje za ovu vjeru. I oni njemu slični su samo dobili. Ništa izgubili nisu. Bilo je onih koji su željeli hidžru da učine, ali nisu to mogli. Pa je Allah tebareke ve ta'ala njihov uzr, to jeste opravdanje, objavio u njegovoj knjizi, u svojoj knjizi Kur'an i Kerimu, gdje kaže: Illa al-mustad'afina min ar-rijali wan-nisa'i wal-wildan la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Fa ulaika 'asa Allahu an ya'fuwa 'anhum. Wa kana Allahu 'afuwan ghafura. Oni koji su potlačeni među ljudima, ženama i djecom, koji ne znaju načina niti imaju puta hidžru da učine. Možda će se Allah takvima smilovati. Asa, možda, kada se spomene u Kur'anu od Allaha tebareke ve ta'ala, to znači sigurno, bez sumnje. Zaista Allah oprašta i milostiv je. Prenosi Buharija
da je jednom prilikom Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao jaciju namaz. Pa kada se digao sa rukua prije nego što ode na seždu, dovu je Allahu tebareke ve ta'ala proučio i u njoj rekao: Allahumma khallis Ayyash ibn Rabi'a, Allahumma khallis Salamat ibn Hisham, Allahumma khallis Al-Walid ibn Al-Walid. Dovu je učio Allahu tebareke ve ta'ala: Allahu moj, spasi Ayyash ibn Rabi'a. Allahu spasi Salamat ibn Hishama. Allahu spasi Walid ibn al-Walida. To su bili muslimani koji su ostali u Mekki potlačeni, nisu imali mogućnosti i načina hidžru da učine. Pa im je Allah tebareke ve ta'ala uzur njihov, to jeste opravdanje, objavio, a Resulullah sallallahu alaihi ve sellem dovu u namazima činio da ih Allah tebareke ve ta'ala spasi od mušričke ruke. I dovu je učinio protiv mušrika. Washdud wat'ataka ala mudar. I tvoju srdžbu Allahu ti prižesti prema mudaru. Waj'alha sinin ke sini Jusuf. I učini im godine teškim kao što su bile teške godine Jusufove. To jeste, kao što su bile nerodne godine koje su zadesile narod u vrijeme Jusufa alejhiselam. Bilo je muslimana koji su izašli sa svojom porodicom, kao što je bio Ebu Seleme radijallahu anhu. Izašao je sa svojom ženom i djetetom. Pa su ga dočekali mušrici, rod njegove žene, i rekli mu: nećemo ti dozvoliti da izađeš iz Mekke i preseliš se u drugo mjesto sa ženom iz našeg roda. A onda je došla rodbina Ebu Seleme, također mušrici. Pa se počeše otimati oko djeteta, govoreći: to je dijete iz našeg roda, mi ga ne damo. Tako da Ebu Seleme radijallahu anhu sam hidžru učini u Medinu, a žena mu osta u Mekki odvojena od svoga čovjeka i od svoga djeteta. Danima je izlazila u okolinu Mekke, plačući od izjutra do naveče, žaleći i oplakujući to svoje stanje u kojem se našla. Pa kada su je vidjeli ljudi iz njenoga roda, sažalili su joj se i pustili je da se pridruži zajedno sa svojim djetetom svome mužu. Tako je bila hidžra Ebu Seleme i njegove porodici. Omer radijallahu anhu dogovorio se sa dvojicom ashaba. Jedan je bio Ayyash ibn Rabi'a, a drugi je bio Hišam ibn As ibn al-Wa'il. Dogovori se Omer radijallahu anhu da njih trojica hidžru učini i da se nađu kod Ayyash ibn Rabi'i. Dočim ovaj treći, a to je bio Hišam ibn
As ibn Wa'il bi spriječen da dođe, tako da Omer radijallahu anhu hidžru učini sa Ayyash ibn Rabi'om, dok nije došao do mjesta Kuba. Tu ga nađoše, zapravo tu dođe Ebu Džehl sa svojim bratom Harisom. A sve trojica, Ayyash, Haris i Ebu Džehl, bili su djeca jedne majke. Pa mu rekoše, tvoja majka se zavjetovala da se neće počešljati, niti će se skloniti sa sunca dok te ne vidi ponovo. Omer radijallahu anhu mu reče, ne idim, jer hoće da te prevari. Oni su na njega navaljivali i tražili od njega da se vrati, na što je ovaj i pristao. Pa kad Omer radijallahu anhu vidje da će se ovaj vratiti, da ga vidi majka samo, dade mu svoju devu i reče mu, ne silazi s nje. Pa ako te prevare, ona je brza, umačit ćeš im. Dočim kada su bili na pola puta, Ebu Džehl reče, leđa su me zabolila na mojoj jahalici, da se zamijenimo za deve, što ovaj pristade. A oni skočiše na njega, svezaše ga i uvedoše ga u Meku svezanog, govoreći, ovako stanovnici Mekke, i vi postupite sa svojim odmetnicima. To je bila hidžra. To je bila žrtva na koju se trebamo podsjetiti. Da nam dadne s Allahovom tebareke ve ta'ala pomoći snage u prevazilaženju mnogobrojnih poteškoća i musibeta na koje danas naš ummet nailazi. Prenosi se u sahihima, u sunenima i musnedima da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, innamal a'malu binniyat, djela se vrijednuju prema namjerama. Wa innama likulli imri'in ma nawa, i svakome čovjeku pripada ono što naumi. To jeste, imaće nagradu za svoje djelo učinjeno, ispravno učinjeno prema svojoj namjeri. فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ فَهِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ. Čija hijra bude Allahu i njegovom Resulu, njegova hijra je Allahu i njegovom Resulu. To jeste, njegova nagrada je potpuna. وَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ لِدُنْيَا يُصِيبُهَا أَوْ امْرَأَةٍ يَنْكِحُهَا فَهِجْرَتُهُ إِلَى مَا هَاجَرَ إِلَيْهِ. A čija hijra, to jeste preseljenje iz jednog u drugo mjesto, bude u ime dunjaluka, da ga dobije ili žene da se njom oženi, njegova hijra je zbog toga zbog čega je svoj hijru i učinio. U oba sahiha se prenosi da je ubica 99 ljudi, koji je napunio 100 ubistvom pobožnog čovjeka, krenuo hidžru da učini, ostavljajući nevaljali narod. Pa kada je došao na pola puta, kada mu je došao melek smrti i prikućila mu se smrt, svojim prsima se nageo prema zemlji hidžre, pa je bio uzet od strane meleka milosti, a ne od strane meleka azaba. Nageo se svojim prsima prema zemlji kojoj je krenuo, zemlji hidžre. I zaista onaj ko učini hidžru ime Allaha tebareke ve ta'ala, njegova nagrada je potpuna i nju zna samo Allah tebareke ve ta'ala i niko drugi. Hidžra Resula sallallahu alaihi ve sellem sa sobom nosi mnoge pouke i poruke. Nevjernici su se iskupili
i dogovorili u svojoj vijećnici predstavnici 7 ogranaka plemena da ubiju Resulullaha sallallahu alaihi ve sellem i na taj način skončaju sa ovom davom. Allah tebareke ve ta'ala obavještava svoga Resula sallallahu alaihi ve sellem o toj spletki. Iskupili su se pred njegovom kućom i opkolili je da bi ga jednim udarcem zajedničkim ubili i na taj način njegovo pleme ne bi imalo mogućnosti da traži osvetu za njegovo ubistvo. To je bila velika spletka koju Allah tebareke ve ta'ala spominje wa iz yamkuru bika alladhina kafaru, kada su u pogledu tebe spletku nevjernici pravili, li usbituke, da te zatvore, au yukhrijuke, au yaqtuluke, au yukhrijuke, ili da te ubiju ili da te protjeraju. Pa su odlučili da ga ubiju. I tako nevjernici rade spletke do sudnjega dana. I nastoje, nakon što vide i budu ubjeđeni da ne mogu ovu davu potkupiti niti kupiti, da je ne mogu zastrašiti niti skrenuti sa pravoga puta, onda se odlučuju na ubijstvo. A mu'min na dunjaluku ne ima šta izgubiti. Samo može kod Allaha tebareke ve ta'ala dobiti. Mnoge su se muđize pokazale na putu hidžre. Mi ćemo spomenuti samo neke. Allah tebareke ve ta'ala obavještava svoga Resula sallallahu alaihi ve sellem u noći kada treba da se izvrši ubijstvo, da se sprovede atentat na njega. Obavještava ga u kritičnim časovima i momentima o tome šta su nevjernici skovali od plana da ga ubiju. To je bilo u najstrožijoj tajnosti vijest o tome, ali za onoga ko nad svim bdi i ko sve čuje i vidi i zna, nema tajni. Obavijestio je svoga Resula sallallahu alejhi ve sellem o tome. To je jedna velika muđiza. Zatim izlazi pred mušrike koji ga ne vide, učeći kuranski ajet: وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. I učinili smo ispred njih zastor i iza njih zastor i prekrili smo ih pa oni ne vide. Nisu ga vidjeli. Prošao je pored njih. Sklonio se u pećinu Seur. Došli su mušrici u potrazi za njim. Na svega nekoliko koraka, kaže Ebu Bekr radijallahu anhu, koji je bio u društvu Resula sallallahu alaihi ve sellem: Allahov poslaniće, ako neko od njih spusti svoj pogled, vidjet će nas. Kaže mu Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, kako je zabilježeno u sahih hadisu: Ja Eba Bekr, ma zannuke bisnein, Allahu thalithuhuma. O Ebu Bekre, šta misliš o dvojici? Allah je s njima treći. To jeste Allahova pomoć, njegova zaštita je uz nas. Iako je Allah uzvišeni iznad 7 nebesa, ali njegova pomoć je uz mu'mina. On vidi i čuje i pomaže iskrene vjernike. Pa Allah tebareke ve ta'ala o tome objavljuje ajete i kaže: فَقَدْ نَصَرَهُ اللَّهُ إِذْ أَخْرَجَهُ الَّذِينَ كَفَرُوا. Pomogao ga je Allah kada su ga nevjernici protjerali. ثَانِيَ اثْنَيْنِ إِذْ هُمَا. Njih dvojicu إِذْ هُمَا فِي الْغَارِ, kada su bili u pećini, إِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِهِ, kad reče svome drugu: لَا تَحْزَنْ, ne budi zabrinut, إِنَّ اللَّهَ مَعَنَا, zaista je Allah sa nama. فَأَنْزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَيْهِ, pa Allah spusti svoj smiraj na njega. وَأَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَمْ تَرَوْهَا, i pomogao ga je vojskom, zapravo vojskama koje vi niste vidjeli. Poslao je meleke.
وَجَعَلَ كَلِمَةَ الَّذِينَ كَفَرُوا سُفْلَى, a riječ nevjernika učinio donjom, وَكَلِمَةُ اللَّهِ هِيَ الْعُلْيَا, Allahova riječ je gornja. Nisu ih vidjeli. Iako su bili nekoliko koraka od njih, vraćaju se nazad. Resul sallallahu alejhi ve sellem nastavlja svoj put, sustiže ga Suraka ibn Malik, kome konj zastaje, noge mu propadaju u pijesak i ne može da se makne. Pa moli Resula sallallahu alejhi ve sellem da ga oslobodi toga. I vraća se Suraka među svoj narod. Prije nekoliko trenutaka imao je najveću želju da sustigne Resula sallallahu alejhi ve sellem i dobije veliku nagradu za njega obećanu. A sada se vraća među svoj narod i kaže, kada ga pitaju jesi li šta našao s te strane, on kaže ovdje nemate šta tražiti. Pa se vraćaju. Allah uzvišeni, koji okreće ljudska srca u trenutku, nailaze pored Ummu Ma'beda, žene koja kod sebe ima nešto stoke, ovaca, koje su stare i jalove, koje nemaju kod sebe mlijeka, ali Resul sallallahu alejhi ve sellem nakon što je dobio izun od nje pomuze tu ovcu, napise on i njegov drug i ostavi toj ženi od mlijeka te ovce. Muđize i muđize koje su se pokazale na putu hidžre i o kojima treba znati, o njima razmišljati i iz njih veliku pouku uzeti. Ebu Bekr radijallahu anhu bio je brižljiv prema Resulu sallallahu alejhi ve sellem. Uspio je jednu rupu u pećini začepiti svojom odjećom, ali ostala je druga rupa. Pa je stavio svoju nogu na nju da nešto ne bi izašlo iz nje i ujelo ili uznemirilo Resula sallallahu alejhi ve sellem, koji je zaspao na njegovom krilu. Pa kada ga nešto ubode, Ebu Bekr nije puštao glasa, nego mu od jačine bola suze kapnuše na Resula sallallahu alejhi ve sellem, koji se probudi i upita ga o čemu se radi, a zatim potra svojom mubarek rukom po nozi Ebu Bekra radijallahu anhu i kao da ništa nije bilo. Mnoge muđize. Poštovani džemaate, budimo ponosni da smo sljedbenici Resula Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pečata svih Allahovih poslanika i vjerovjesnika. Širimo Allahovu riječ, stanimo uz nju i pomažimo je. Budimo od onih koje je Allah tebareke ve ta'ala odabrao da budu pomagačima i nosiocima ove vjere, a ne onima koji su se o sebi zabavili i zaboravili na Allahovu vjeru. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم ما بعد. Poštovani džemaate, nalazimo se u jednom od najodabranijih mjeseci u godini. To je sveti mjesec Muharram. Njime počinje naša godina. Počinje sa odabranim mjesecom, Allahovim mjesecom Muharramom. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem za njega kaže: "Efdalus siyami ba'da Ramadana shahrullahil Muharram." Najbolji, najvrijedniji post nakon Ramazana jeste post u Allahovom mjesecu Muharramu. Prenosi ovaj hadis imam Muslim. Zato je potrebno potruditi se da čovjek što više posti u ovom mubarek mjesecu. Ovo je jedan od 4 sveta mjeseca. Kada je došao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kako bilježi Buharija i Muslim, u Medinu, zatekao je Židove kako poste 10. dan Muharrama. Pa je upitao: "Ma hadal yawm
Alladhi tasumunahu, koji je ovo dan koji vi postite? A oni odgovoriše: Hada yawmun azim anja Allahu fihi Musa wa qaumahu. Ovo je veliki dan u kojem je Allah spasio Musa i njegov narod. Wa aghraqa Fir'auna wa qaumahu, i potopio Faraona i njegov narod. Fasamahu Musa šukran, fa nahnu nasumuhu. Pa ga je postio Musa iz zahvalnosti Allahu, pa ga i mi postimo, rekauše Židovi. A Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam odgovori: Nahnu ahaqqu bi Musa min. Mi smo preći u pogledu Musa od vas. Pa ga je postio i naredio da se posti. U drugom hadisu koji bilježi imam i Muslim, kaže Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: Ahtesibu ala Allahi en yukaffira as-sanata allati qablahu. Nadam se od Allaha da će postom 10. Muharrama oprostiti onome koji ga posti grijehe učinjene u prošloj godini. S tim što je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem napomenuo i upozorio da se naš post razlikuje od onoga što čine Židovi. I rekao: La in baqitu ila qabil la asumanna at-tasi'a wal 'ashir. Ako ostanem do sljedeće godine, postiću 9. i 10. dan. Da bi se razlikovalo to od posta Židova. Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala u Zadul Ma'adu kaže: Ekmeluha en yusame qablahu jevmun wa ba'dahu jevm. Najvrijednije je da čovjek posti jedan dan prije i jedan dan poslije 10. Muharrama. Wa yali zalika en yusame at-tasi'a wal 'ashir. A nakon toga dolazi da se posti po vrijednosti 9. i 10. Wa alayhi aktharul ahadith, i o tome govori najviše hadisa. Wa yali zalika ifradul 'ashir wahdahu bis-siyam. A nakon toga dolazi po stepenu vrijednosti da se posti samo 10. dan Muharrema. Molim Allah tebareke ve taala da nas učini od onih koji prihvataju pouku, od onih koji rade po Allahovoj tebareke ve taala vjeri i koji je pomažu. Allahumma a'izz al-islam al-muslimin, Allahumma ansur man nasara ad-din, wa akhdhul man khadhala al-muslimin, wa a'li kalimata al-haqq wa ad-din ya rabbal alamin. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين. اللهم افرغ عليهم صبرا وثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعزيمة على الرشد والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يقربنا إلى حبك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.